Ove nedelje, tačnije u četvrtak, Komitet za pravdu i civilne poslove Evropskog parlamenta treba da glasa o uvođenju zaštitnog mehanizma za bezvizni evropski prostor. To praktično znači da će, ukoliko prođe glasanje parlamenta, na scenu stupiti mera privremenog stavljanja van snage bezviznog režima za države Zapadnog Balkana, odakle ne posustaje talas lažnih azilanata. Iz Brisela se javio Elvir Brucalo. Do kraja ove sedmice bi trebala biti poznata sudbina zaštitnog mehanizma Šengena, čije uvođenje traži nekoliko evropskih članica pod pritiskom lažnih azilanata sa Zapadnog Balkana. Jer i pored upozorenja i prijetnje stavljanjem van snage teško stečene povlastice bezviznog putovanja, broj lažnih azilanata u evropskim državama se ne smanjuje. Čujemo mnogo kritika evropskih članica, posebno njih 5-6, da su bezvizna putovanja za sve građane država Zapadnog Balkana ozbiljno ugrožena. Cifre su veoma zabrinjavajuće. Samo u 5 evropskih država je 2012. zabilježen porast lažnih azilanata više od 60% u odnosu na godinu ranije. Situacija je veoma, veoma važna za Švedsku, jer mnogo onih koji traže azil dolaze u moju zemlju. Također vidimo da se slično dešava i u ostalim državama. Danas 9 evropskih članica prima čak 90% potražilaca azila u Evropi. Najinteresantnija destinacija je ipak Njemačka. Tamo je zbog duge procedure i materijalne pomoći kako u toku procesa utvrđivanja prava na azil imaju pridošlice sa Balkana, prema nepotpunim podacima za prošlu godinu zabilježeno više od 33.000 zahtjeva. Prednjače oni koji dolaze iz Srbije i Makedonije, a opasno im se približavaju i Bosanci, i Hercegovci i Albanci. To znači Njemačka hoće reagovati. Samo problem u tome da rješenje opet uvesti vizni režim, nije rješenje. Što se treba napraviti je oduzeti beneficije radi kojih ljudi idu u Njemačku. Od svih tih balkanskih nacionalnosti skoro nikad ne dobije azil. Zato jer nema više političkog progonjenja tamo. Nema se razlog davati azil. To znači oni su takozvani lažni azilanti. Ali u Njemačkoj se može preko pola godine od početka azila, ako se uloži procese, ako se uloži žalbu provest, dobiješ smješta, dobiješ hranu, dobiješ odjeću, dobiješ medicinsku skrb i uz to se sada još dava jedan novi džeparac od 420 eura za četvrosobnu porodicu. To je prije bilo manje. To je jedna sudska odluka Ustavnog suda iz jula i to je razlog zašto sad su ljudi navalili na Njemačku. Ono se pročulo, tamo ima novaca. Komisija traži bolju saradnju sa državama članicama EU ili da se provjerava ko izlazi iz države. Ali to je jako veliki problem, zato radi se većinom od Rome. Iako bi sada Srbija ili Makedonija počela skidati Rome sa autobusa, mislim, to bi bila etnička diskriminacija. To znači stvar rješenja u EU i jako jednostavno, to je da se proglasi zemlje Balkana države sigurnog porijekla i radikalno skrati cijelu proceduru. Da li ipak, kada pogledate kako se razvijaju stvari u posljednjih mjeseci, vidite stvarnu opasnost da bi neka od država u neko skoro vrijeme sa tog regiona mogla ostati bez bezviznog režima? Momentalno bi to bila jako duga zakonska procedura, ali radi se na izmjeni i promjeni zakona da bi se to moglo skratiti. I u najgorem slučaju stvarno moglo se dogoditi da se bezvizni režim suspenduje, na primjer, na proljeće. Ali ja se nadam da do toga neće doći, jedno iz političkih razloga, zato to bi stvarno bio udar za Srbiju i Makedoniju i bilo bi pitanje jel bi oni još bili proevropski orijentisani. A kao drugo, rješenje je stvarno u državama EU u kojima je procedura azila preduga i one ih moraju skratiti i to prvenstveno za tražioce azila iz Balkana. Njemačka je najavila takvu mjeru, ali paralelno insistira na tome da se uvede i zaštitni mehanizam. Posebno alarmantno je što je sada fokus i evropskih parlamentaraca koji u četvrtak glasaju o tome cijeli region. Iako se stavljanje van snage bezviznog režima primjeni na jednu od država Zapadnog Balkana, ostale, zahvaljujući sve ozbiljnijim kršenjima korištenja bezviznog režima, mogu uskoro očekivati sličan scenario. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.